Belopoljka Rozana Božović došla je u prostorije Zavoda za zapošljavanje u tom gradu gdje je čeka medijatorka Sanja Selimović. Dobar dan, Sanja. Dobar dan, izvolite. Htjela sam da ti pitam u vezi javnog rada. Projekat javni rad mi se odobrio i šta je oni smo se javili uopšte. Sanja Selimović jedna je od nekoliko desetina medijatorki i medijatora koji su kroz program Evropske unije i Crne Gore za zapošljavanje, obrazovanje i socijalnu zaštitu postali veze između institucija i pripadnika manjinskih zajednica, Roma i Egipćana. Projekat finansiran evropskim sredstvima sprovodi HELP u partnerstvu sa glavnim gradom i opštinama Berane i Ulcinj. One su dobar primjer drugim licima. Njihovo angažovanje, zalaganje za obrazovanje, osposobljavanje i koje je rezultiralo, da kažem, opet uključivanje na tržište rada, ima rezultate. Znači, dalo je rezultate i dobra su smjernice i putokaz drugim licima. Što se tiče Sanje, ona je mnogo angažovana. Ona uopšte i ne odvaja poslovno ni privatno što se tiče svog angažmana. Ona je potpuno za svoju zajednicu tu. Srećna sam, zato što mogu da budem u korist institucija i svojoj zajednici, da im pomažem na bukvalno u svemu što im treba. Da, čovjek kad pomaže, dobro se osjeća za mene. Priliku da pomaže svojoj zajednici Sanja Selimović je dobila isključivo zahvaljujući projektu kojim su medijatori uvedeni u ustanove nadležne za zapošljavanje, zdravstvo i socijalni rad. Ključni zadatak medijatora jeste da omogući romskoj egipćanskoj populaciji, zajednicama u Crnoj Gori, da ostvare svoja prava. To je jako bitna stvar, ali također je sa druge strane, kao što sam rekla, od velikog značaja da su oni u institucijama, da su dio sistema i da na taj način otvaraju vrata pripadnicima romske i egipćanske zajednice. Besnikar Milahi došao je u Centar za socijalni rad u Podgorici da reguliše prava za svoju porodicu. Pomoć je tražio od medijatora Dijamanta Pajazitaja. Sa sakupljenom dokumentacijom prvi put će ući u ovu državnu instituciju. Ja kad sam čuo za njih, puno mi je lakše, razumiješ? Znači, puno mi je lakše kad su oni tu, na primjer, znaš, pa nam pomažu i to, znaš, lakše je puno. Malo je teže na početku da dobiješ poverenje u prvu zajednicu, pa onda u državne institucije da te prepoznaju, da prepoznaju tvoj rad i kvalitete. Svaki dan dobijam razne pozove, razne zahtjeve za pomoć i u saradnji sa Centrom za socijalni rad i od njih imamo isto i neke zadatke i to završavamo. Za nekih 8 mjeseci koliko su oni već aktivni u ovom projektu, ostvarena je jako dobra saradnja sa institucijama. Ono što se prepoznalo u dosadašnjoj implementaciji projekta, naročito od strane institucija, jeste da su medijatori jako neophodni u njihovom svakodnevnom radu, odnosno podršci romskoj zajednici i predstavljaju ključnu vezu između institucija i zajednica. Zašto su medijatori značajni? Zbog toga što se i zapošljavaju ljudi iz romske i egipćanske zajednice, a osim toga stvara se neka konekcija sa institucijama. Moramo da kažemo da nije baš rijetko da pripadnici iz romske i egipćanske zajednice nemaju povjerenje prema institucijama zbog predrasuda koje su možda doživjeli ili zbog toga što se plaše da će doživjeti tu predrasudu i sami ti medijatori predstavljaju kanal komunikacije i saradnje sa institucijama. To čini i Milica Jeknić, koja je medijatorka u Podgoričkom domu zdravlja. Svakodnevno je na usluzi Romima i Egipćanima u želji da što više njih dobije prijeko potrebnu zdravstvenu zaštitu. Moje iskustvo na terenu pokazuje da se Romi i Egipćani svakodnevno suočavaju sa različitim barijerama, prije svega jezičkim, pa onda i ostalim. Ljudi su me prepoznali, pogotovo iz romske populacije, na terenu kao osobu koja im mnogo znači i kao osoba od povjerenja, gdje mogu u svako doba dana da me pozovu i da iskažu svoje probleme i potrebe, a ja nastojim da njima izađem u susret i da im riješim problem.
Ukupno 34 medijatora koji su prošli sertifikovanu obuku za zdravstvenu, socijalnu zaštitu i zapošljavanje raspoređeno je u institucijama u 11 opština do polovine oktobra 2022. godine. Oni su konkretan odgovor na svakodnevne probleme romske zajednice u Crnoj Gori, poručila je ambasadorka Evropske unije Oana Kristina Popa. Njihova praktična znanja i u njih iskazano povjerenje i zajednice i predstavnika institucija mogu biti od velike koristi u borbi sa konstantnom marginalizacijom Roma. Potrebno je naći način da se njihov rad nastavi, smatra ambasadorka Popa. Montenegro's competent authorities should take away the positive lessons learned through this project and seriously consider the systematization of mediators at the local level. This would be a step forward and bring concrete improvements for the social inclusion of the Roma and Egyptian population in Montenegro. A problema i prepreka i vidljivih i nevidljivih ima znatno više nego medijatora. Zato je onima kojima je pomoć potrebna veoma bitno da Milica, Sanja, Dijamant i njihove kolege nastave da ih obilaze.